يا من يراح عليه بالموت طورا ويغدى Teuba. Pokajanje od svake vrste učinjenih grijeha je stroga dužnost. Ako se učinjeni grijeh odnosi samo na Allahov hak, teuba ima tri uslova. Prvi, da odmah prestane sa činjenjem tog grijeha. Drugi, da se srcem kaje zbog njegovog činjenja. I treći, da čvrsto odluči da se nikada više neće vratiti isto. A ako je učinjenim grijehom načet hak nekog čovjeka, onda teuba ima četiri uslova, tri prethodno navedena i četvrti da se hak izmiri. Ako je hak imovinske prirode, onda se oštećenome mora vratiti njegov dug. A ako se radi o uvredi jezikom, dužan je zatražiti halal od osobe koju je uvrijedio, potvorio, ogovorio itd. Elgar ibn Jesar radi Allahu an navodi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: O ljudi, obraćajte se Allahu sa teubom i traženjem oprosta, zaista ja to uradim stotinu puta na dan. Hadis bilježi Imam Muslim. Enes ibn Malik radi Allahu an navodi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: Allah se više obraduje teubi svoga roba nego što se obradovao čovjek koji je putovao kroz pustinju na devi i izgubio je, a na njoj mu ostala sva hrana i voda, i izgubivši tako nadu da će je pronaći nakon dugog traženja, legao je pod hlad jednog drveta da se odmori. I u takvom stanju očaja odjedanput ugledao svoju devu u neposrednoj blizini, kako mirno stoji, te odmah skočio. Uhvatio je za povodac i od silne radosti uzviknuo: O Allahu, ti si moj rob, a ja sam tvoj gospodar, pogrešno se izrazivši od silne radosti. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Ebu Hureyre radi Allahu anh navodi da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: Ko se pokaje prije nego što sunce izađe sa zapada, Allah će mu primiti pokajanje. Hadis bilježi imam Muslim. Abdullah ibn Omer radijallahu an navodi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: Zaista Allah prima pokajanje svoga roba sve dok mu duša ne dođe do grla. Hadis bilježi imam Tirmizi. Ebu Sa'id al-Hudri radijallahu an navodi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: Davno prije vas bio je jedan čovjek koji je ubio 99 osoba, pa je upitao za najučenijeg čovjeka na svijetu, te ga uputiše na jednog pobožnjaka. On ode do spomenutog pobožnjaka i reče mu da je ubio 99 osoba, pa ga upita: Može li se pokajati Allahu za ta ubistva? Pobožnjak mu reče da za njega nema oprosta. Na što se ovaj podiže i ubi pobožnjaka i time namiri stotinu ubijenih. Zatim je ponovo upitao za najučenijeg čovjeka na svijetu, pa ga uputiše na jednog učenjaka. Kada mu je došao, ispričao mu je da je ubio stotinu osoba, a zatim pitao može li se pokajati Allahu za ta ubistva. Učenjak mu odgovori: Svakako, ko te sprečava da učiniš teubu, ali ti idi u tu i tu zemlju, jer u njoj žive ljudi koji iskreno Allahu robuju, pa im se i ti pridruži u njihovom robovanju. I nipošto se ne vraćaj u svoju sredinu, jer je ona pokvarena. Čovjek se uputi ka toj zemlji, ali ga negdje na pola puta zadesi smrt. Oko njega nastade spor između meleka milosti i meleka mučitelja. Melek i milosti rekoše: On je došao kao pokajnik od grijeha i srcem svojim okrenut prema Allahu. Meleki mučitelji rekoše: On nikada nije učinio ni jedno dobro djelo. Tada im pristiže jedan melek, koga oni uzeše za sudiju. On im presudi i reče: Izmjerite rastojanje između jednog i drugog mjesta, pa kojim od njih bude bliži, njemu i pripada. Meleki izmjeriše rastojanje i ustanoviše da je bliži zemlji kojoj je bio krenuo.
te ga uzeše meleki milosti. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Abdullah ibn Abbas radijallahu an navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada bi čovjek imao cijelu dolinu zlata, zaželio bi da ima još jednu. Ljudska usta ne može napuniti ništa do prašina, a Allah prima pokajanje od onog ko se pokaje. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. الغي أنضى رحمي.